بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kur'ansko kazivanje o faraonu i Musa alejhiselam nas uči između ostalog i činjenici da ni najveće i najmoćnije vojske svijeta ne mogu jednog mu'mina vjernika odvratiti od njegovog imana. Tako i sihirbazi koji su bili veliki mađioničari, veliki majstori magije, pomoću kojih je taj silnik faraon vladao i pokoravao svoj narod, kada su se uvjerili u moć Allaha Đelešanhu i ono što su vidjeli kroz muđize Musa a.s. i njegov obični štab koji se pretvorio u zmiju i svu njihovu magiju jednostavno progutao, tada su oni kao veliki majstori svoga zanata vidjeli i u momentu spoznali da je to moguće samo od strane svemogućeg, onoga koji vlada svemirom, koji vlada svima, koji je iznad svega do čeg ljudi mogu doći, pa makar se radilo i o magiji koja se radi u saradnji sa džinima. I kao takvi u momentu su shvatili suštinu imana, a to je da je Allah iznad svega, da je on jedan i jedini tvorac i izvor svega, da on svime vlada, da je njegova moć daleko, daleko iznad moći njegovih stvorenja, svih njegovih stvorenja zajedno, i tako iskrenog imana su Allahu Đelešanhu pred faraonom pali na seđdu. Faraon koji im tada prijeti da će ih pobiti, da će im poocijecati u nakrst ruke i noge, objesiti ih kao pouku drugima i tako dalje, oni, bez obzira na to, na njegovu snagu, na njegovu vojsku kojom je on to mogao realizirati, ali oni u tom istom momentu kažu: sve što možeš, možeš nam uzeti ovaj svijet i ono što posjedujemo na ovom svijetu, ali sve to nema nikakva značaja u odnosu na ono što nam svevišnji gospodar nudi, a to je vječnost, to je džennet, to je nagrada na onome svijetu. Dakle, ni najjače vojske na svijetu, najmoćnije vojske, nisu u stanju da odvrate iskrenog mu'mina od njegovoga imana. Tako isto mašita koja se spominje od isposlanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je držala svoje dijete u naručju, ili tako, kada su pripremili one ogromne lonce sa užarenim uljem u koje su bacali ljude, možete zamisliti taj prizor, ni u tom momentu nije poklekla. Kada je bila na granici gotovo da jednostavno pod tim prizorom podlegne, dijete u naručju novorođeno progovara i kaže: ne majko, Allah Đelešanhu je taj zbog koga se treba žrtvovati, i ona ostaje vjernica. Dakle, nema te snage, nema te sile koja je jača od imana mu'mina vjernika, svjesna da je Allah Đelešanhu iznad svega, iznad svih stvorenja, iznad svake snage i sile, da je u njegovoj moći sve ono što svi ljudi zajedno ne mogu, da on daje na faku i državama i narodima i pojedincima i životinjama i biljnom svijetu, i da od njega sve zavisi. Samo sa takvim imanom danas muslimani u ovom vremenu velikih izazova, pogotovo od strane zapada i zapadne civilizacije koja muslimane smatra glavnim krivicima i negativcima u svemu ovome, a nažalost muslimani su ti koji imaju ključ rješenja za te silne probleme od kojih pati savremeni čovjek, savremena zapadna civilizacija koja vlada svijetom, i zato jeste problem što zapad bez Boga jednostavno sve više tone i sve se više povećavaju problemi koji ga opterećuju, ali je izlaz u Allahu Đelešanuhu vjeri, u njegovom putu, i bez obzira na stanje u kome se muslimani danas nalaze, samo ukoliko sa ovakvim imanom, ovakvim ubeđenjem, ovakvom energijom budu uporni i ustrajni, oni imaju šansu za bolje sutra, i Allah Đelešanuhu će dati da oni zemlju naslijede i da uspostave sasvim novu civilizaciju na božanskim principima, na univerzalnim vrijednostima, koja će dati čovjeku mjesto koje mu pripada na ovoj planeti, u životu na ovome svijetu, i civilizaciji koja će riješiti ove nagomilane probleme čovječanstva danas koji se čine nerješivim. To je naša budućnost, to je budućnost o kojoj govori Kur'an, o kojoj govori hadisi, mi u to vjerujemo i to će sigurno tako biti. Na nama je da ostanemo uporni, da ostanemo čvrsto na ubjeđenju da je Allah iznad svih stvorenja, da on sve može,
i sa takvim ubiđenjem ćemo sigurno prevazići uz Allahovu Đelešanuhu pomoć sve probleme s kojima smo suočeni. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da tako i bude. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammad.